تعالى نحمده نستعينه ونستغفره ونستهديه نعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله تعالى فهو مهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ثم أما بعد ne postoji za čovječanstvo primarnija zadaća i veća obaveza od uspostave pravde na zemlji. Ili jedna od najprimarnijih zadaća jeste da se uspostavi na zemlji pravda i da se ukloni nepravda. I osnovni šerijetski cilj jeste uspostava pravde među ljudima. Jer kada je pravda među ljudima uspostavljena, tada je njima garantovana bezbjednost, a njihov obračun je na sudnjem danu kod uzvišenog Allaha za učen. I zato je Ibn Tejmije rekao poznatu izjavu, kaže: država koja je nemuslimanska, a pravedna, njoj je Allah zapisao opstanak. A država koja je muslimanska, a nije pravedna, ona će propasti. Jer uzvišeni Allah ne podržava nepravdu ni od koga. Pa taman ona došla od vjernika, od mu'mina, jer je nepravda u koliziji sa onim čime je došao Rasulullah s.a.v. sa svih mogućih aspekata posmatrano. I kaže na drugom mjestu, kaže, posljedice pravde su uvijek lijepe i korisne, a posljedice nepravde su uvijek pogubne i štetne. A kaže njegov učenik Ibn Kajim, kaže, osnova dobra na zemlji jeste znanje i pravda. A osnova zla na zemlji jeste neznanje i nepravda. Riječi koje su u jednoj rečenici sažeo problem dunjaluka. I zaista je tako. Kada pogledate šta znanje neznanje uzrokuje među ljudima i nepravda, vidite da su svi belaji koji se dešavaju na zemlji ovim ili onim putem povezani sa džehlom i povezani sa nepravdom. A kaže, osnova hajda jeste pravda i jeste znanje. Iz toga uzvišen je Allah azuđel u časovoj knjizi spominje na brojnim mjestima nepravda. Pa kaže, innehu la yuflihu zalimun, kaže, neće uspjeti nepravednici. I kaže, tebarak je wa ta'ala, fe kutija da birul kaumin nazina zalemu, alhamdulillahi rabbil alamin. I kaže, pa je zameten trag nepravednom narodu. I hvala Allahu gospodaru svjetova. Zameten im trag, kao da nisu nikada ni postojali. I kaže uzvišeni Allah, وَكَئِيِّمْ مِنْ قَرِيَتِمْ اَهْلَكْنَاهَا وَهِيَ ظَالِمَ فَهِيَ خَوْيَتُ عَلَى رُوشِهِ. Kaže, i koliko smo samo nastambi mjesta, gradova uništili, a njeni su žitelji nepravedni. Pa je, kaže, ostalo samo pustoš iza njih. Nikoga više nema. Pustoš ostalo. U obirim mu altaletinu o kasvim mešid. I kaže, koliko ima bunareva napuštenih, koje niko ne koristi, i koliko ima, kaže, visokih palata u kojima niko ne živi. Jer je uzvišen je Allah sve to uništio. A šta kaže? Uahija zalime. Zato što su bili zalimi, zato što su bili zulumčari, nepravednici, pa je Allah uništio. Pa ostali za njih i dvorci, i palate, i vrtovi, i bunarevi, i ostale, znači sve imanja što su imali, a uzvišeni Allah je uništio zbog nepravde koju su činili.
I došao u hadisu Ebu Musa al-Ašarija, Abdullah ibn Kajsa, radijallahu ta'ala anhu, koga bliže Buhari i Muslim, da je poslanik, ali sam rekao, inna Allahe la yumni li zalimi hatta ida ahadehu li mifritu. Kaže, Allah daje mogućnost nepravedniku da čini ono što želi. A kaže, kada ga ščepa, neće mu ovaći. Potom je proučio ajet u kome uzvišeni Allah kaže: "Wa kadhalika akhdhu rabbika idha akhadha al-qura wa hiya zalima, inna akhdahu alimun shadid." I kaže tako tvoj gospodar kažnjava kada kažnjava sela i gradove, kaže njegova kazna je bolna i žestoka. Koji su nepravedni. Idha akhadha al-qura wa hiya zalima, kažnjava stanovnike mjesta koji su bili šta? Nepravedni. Došlo je kod Muslima u Sahihu od Ebu Zera radijallahu ta'ala anhu da je poslanik sallallahu alaihi sallam rekao, kaže uzvišeni Allah ono što poslanik sallallahu alaihi sallam prenosio od svoga gospodara, to je hadisi kudsi. Kaže, ja ibadi inni harremtu zulme ala nefsi wa ja'altuhu bainakum muharramatan. Kaže, robovi moji, ja sam, kaže, sebi nepravdu zabranio i učinio sam nepravdu među vama zabranjenom. Nemojte, kaže, jednim drugima činiti nepravdu. Allah uzvišeni sebi zabranio, iako je nemoguće da uzvišeni Allah nekome učini nepravdu. To je, to nije svojstvo božanstva. Dok može činiti nepravdu, zašto čovjek čini nepravdu nekome? Zašto čini nepravdu? Ko će mi kazati? To što je ovak možem to. Radi korisno. Radi? Korisno. Radi koristi. Hoće nešto da sebi pribavije što ne zaslužuje. Ha. I zato čini nepravdu. Uzurpira mu njegov put, uzurpira mu njegovu imovinu. Hoće da sebi pribavi nešto što ne zaslužuje. Gospodar je vladar nebesa i zemlje, sve što je između toga. On nema potrebe da bude nepravedan, niti može gospodar biti nepravedan. Ali kaže, ja sam to sebi zabranio, pa sam to učinio među vama zabranjenim. Nemojte, kaže, činiti nepravdu zalemu, nemojte međusobno jedni drugima činiti nepravdu. I došlo u hadisu kod imama Tirmizi. Od Ebu Zera, isto. Al-Gifarija, to, lava. A njegova priča i slava, ako budete mogli Sahih Muslim otvrtva tamo u poglavlju gdje govori o vrijednostima ashaba, počitajte njegovu priču islama. Da vidite, vidjet ćete onda ko je Ebuzer bio. Kako je primio islam ovdje u Mekki, na ovom mjestu gdje se nalazimo. Kaže da je poslanik, ali sam rekao, uzvišeni Allah mrzi trojicu. Pa je spomenuo starca nemoralnika, ispomenuo je siromaha oholnika, ispomenuo je bogataša nepravednika. Kaže, trojicu Allah mrzi. Zato što čovjek koji je bogat nema potrebe da sebi išta priušti na nepravedan način. On to sebi može priuštiti na lijep način. Halalo. Siroma, oholnik. Čime se ti oholiš? U zadnjih 10 godina nisi nikad više imao u džepu 10 maraka. Čime se oholiš? I starac nemoralnik. Nikakve potrebe nema za ženama i čini nemoral. Imaju kod Allaha posebnu kaznu, poseban status imaju, negativan naravno, imaju posebnu kaznu. I došao je u hadisu koga bilježe Buhari Muslim od Ebu Hurajre radijallahu ta'ala, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: neće ni jedna duša, ni jedan čovjek neće biti ubijen nepravedno, a da prvi sin Ademov stariji, što kažu za njega da mu je bilo ime Kabil, da neće imati toga grije. Jer je on, kaže, prvi ko je uveo nepravedno ubijstvo. Do sudnjega dana, kogod koga nepravedno ubije, na Kabilov račun ide jedan dio te kazne. Jer je on prvi ko je uveo tako jednu ružnu praksu. A to je nepravedno ubijstvo. Zulum i nepravda ostala, pa dobro, ja sam ubio svoga brata.
فسولت له نفسه قتل أخيه فقتله a duša ga motivisala, stimulisala da ubije svoga brata, pa ga je ubio. Ali kakve on veze ima time što je neko u potonjim generacijama ubio tamo nekoga nepravedno? Pa ima ti da to nisi uradio, ne bi se poznavao na zemlji. Taj sunnet. Sunnet je li praksa? Praksa. I zato je poslanik Islama Muhammed sallallahu alejhi ve sellem dobio Allahu, kaže u hadisu koga bilježi imam Ebu Davud i bilježi imam Nesaj, dijelom Mučteba i drugi sa dobrim lancem prenosilaca, od Ebu Hurajre. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: Allahumma inni a'udhu bike min al-faqri wal qillati wa zillati wa a'udhu bike min an azlima aw uzlam. Ja se kaže gospodaru moj utječem od siromaštva, neimaštine, utječem se od poniženja i utječem ti se da nekome nepravdu činim ili da meni neko nepravdu čini. Iako poslanik sada ne može činiti nepravdu nikome. On nikome ne čini nepravdu. Jer njegove riječi su hak, istina, govori istinu, postupci njegovi su pravda i nije činio nikome nepravdu. Naprotiv, ljudi su njemu činili nepravdu. Pa se strpio na tom putu. Ali je Allahu utjecao se, znači da ne učini nekome nepravdu. Jer na sudnjem danu valja za to odgovarati. Vi ste večeras slušali lejaci. Na prvom rekiatu ste slušali šta? Vola tahsebenna Allahe gafilena ma ja'malu zalimu. Innama yuakhiruhum li yawmin tashkhasu fihi al-absar. Učili ste, slušali ste kraj sure Ibrahim. Na prvom rekiatu. Upravo govori o tome. I nemoj smatrati nikako da je Allah nemaran u pogledu onoga što rade nepravednici. On ih samo pusta do jednog vremena kada će im pogledi ukočeni ostati. I tako će uzvišeni Allah rješavati među ljudima i poravnavati račune. Ne samo među ljudima. Poravnat će račune među životima. Ima muslim je zabilježio u svome sahihu od Ebu Hurere radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: na sudnjem danu ćete, kaže, davati prava onima koji ih zaslužuju. Tako da će šukata ovca uzeti od rogate svoje pravo. Dvije ovce se udarale, bole se. I ova je nadječala, zato što ima rogove. Na sudnjem danu će uzeti svoje pravo. Pa će uzvišeni Allah tada u prašinu pretvoriti životinje, jer one ne boju kazne, ni nagrade. Pa kad to nevjernik vidi, kazat će: ja lejteni kuntu turaba. Kamo sreće, kaže, da sam ja prašina ostao. Kamo sreće da sam ja skončao kao što skončale ove, jel tako, ovaj, životinje koje nisu bile zadužene nekakvim propisima. A u hadisu kod muslima se navodi da je poslanik, da je Ebu Zer rekao, kaže, vidio je poslanik sa osvijem dvije ovce kako se udaraju. Pa je rekao, kaže, o Ebu Zer, znaš li, kaže, zašto se udaraju? Kaže, ne znam Allaho poslaniće, znam zašto se udaraju. Kaže, ulakin Allahe ja'lemu. Se jakli vejnevuma, kaže, ali Allah zna i kaže, on će među njima presuditi na sudnjem danu. Zna Allah zašto i on će presuditi koja je u pravu, koja je u krivu. Među životinjama. Pa šta mislite onda među onima koji razumivaju? I došao u hadisu koga bileži imam Muslim. Bileži ga u stari Buhari u svome dijelu Ledebul Mufrat. I bileži ga imam Bejhekli u svome sunan. Od Ebu Hurajre da je poslanik sa osvrame rekao, kaže: men darebe bi sautin zulmen i ktu sam inu jeom al qiyame. Kaže, ko udari bićem nepravedno, kaže, na sudnjem danu će biti isto tako udaren. Ko nepravedno udari, bit će nekoga. Biće na sudnjem danu i on tako udaren. Od potpune Allahove pravde.
A u hadisu Amara ibn Jasira, koga bilježi imam Taberani u svome velikom muđemu i bilježi ga također ibn Nuaym u svom djelu Ilije, koji ima dobar lanac prenosilaca, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže men talebe memlukehu zulmen uqide minhu yawmul qiyame. Kaže ko udari svoga roba nepravedno na dunjaluku, kaže na sudnjem danu će biti i on udaren. Roba. Rob nema prava koja ima slobodan čovjek. Sve što posjeduje, to je vlasništvo njegovog vlasnika. Da zaradi milione sve, da trgovinu rob okrenuo, trgovinu nekakav biznis veliki, sve je vlasnikovo što je zaradio. Ne može se oženiti bez vlasnikove dozvole. Sve došlo u hadisima poslanika sa osoba. A ako pobjegne, namaz mu se ne prima. Ne ide mu namaz iza njegove glave. I udariš li ga nepravedno na sudnjem danu ćeš dobiti po leđima. Dobit ćeš kaznu kako si ga udari. Ja Allah, Allahove pravde. Čak je došlo u hadisu kod Buhari i kod Muslima. Od Ebu Hurere radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, men kazefe memlukehu bi zina, yukamu alejhi al-hadu yawm al-qiyamah. Kaže, ko bude svoga roba potvorio za nemoral, potvorio ga. Ili, bolje kažete ovako ćemo prevesti. Ko bude svoga roba optužio za nemoral, kaže na sudnjem danu će biti nad njim izvršena šerijetska kazna. Illa en yekune kema kal, osim ako je u pravu, ako je zaista to tako, onda to je druga priča. Ali ako ga je znači optužio, a nema dokaza, bit će na sudnjem danu izvršena kazna. Od velike Allahove pravde. Kada je prolazio poslanik sa osam kod Buhari u sahihu ima hadis, kada je prolazio pored hijđra. Hijđr, šta je hijđr? Onaj polukrug. Polukrug, je, jeste. Prolazio pored hijđra. Ma neko da zna šta je hijđr, da mu beše da poklon. Hijđr. Hijđr to su nastambe Semuda, Salihova naroda. Ostavi hijđru Ismail. Ovo je nešto drugo. Hidžr to je nastambe Semuda naroda Salihova sallallahu alaihi sallam koji su bili i prolazio je poslanik tuda pored njihovi nastambi i kaže božurio, kaže nemojte kaže ulaziti u nastambe oni koji su sebi učinili nepravdu, tako došlo od Isu ibn Omara kod Buharije, kaže nemojte ulaziti u nastambe oni koji su sebi učinili nepravdu, kaže da vas ne snađe ono što je njih snašao, prođite što prije. Pa dobro, to je narod živio ranije, mi došao ovo posljednje turizam da vidimo gdje su bili, možda nam se iman poveća. Ma, samo prođi i bježi, ne ulazi nikako u te, da ne bi vas zadesilo ono što je njih zadesilo. Zbog nepravde i zulma koga su činili. Kaže Muavija radijallahu ta'ala, on kaže, ja se stidim, kaže Allaha, da činim nekome nepravdu ko nema, kaže, protiv mene pomoćnika, osim Allaha. Tako, ljudi, kada nema neko pomoćnika, jedin, je li tako, stari nekakav djedo, porodica nekakva koja je tu u selu, ne znam, sve nešto vezano, rodbinski, nešto plemenski vezano, a on tu došljak nekakav, kako naiđe, je li tako, zulm mu čini, jer nema nikoga, kaže mu Avija, ja se stidim, Allah da tako vam čini, pa Allah je sa njim, Allah će ga pomoći, a on mu je dovoljno zašto ih pomaga. Imam El Bejhek je zabilježio u svome dijelu Šobol Iman. I zabilježio je također Imam Medine Uri u svome dijelu Al-Muđabes. Sa vjerodostojnim lancem prenosilaca, da je jednoga dana Ebu Hurere sjedio u prisutu svojih učenika. Pa je jedan od prisutnih rekao, kaže, inna valime daje dobru ila nefsehu. Kaže, nepravednik, kaže, ne šteti nego samome sebi. Pa Ebu Hurere podigao glavu u nebo i vidio pticu. Pa je rekao, tako mi Allaha, kaže, ptica umire od iznemoglosti zbog, kaže, grijeha sina Ademova. Allahom se zaklao. Ptica, ona će gori u zraku umrijeti zbog grijeha sina Ademova, zbog nepravde i zulma koga čini. Kaže Ibn Abbas, kada bi jedno brdo učinilo nepravdu drugom brdu, kaže, bilo bi sravnjeno, bilo bi zdrobljeno. Brdo. Kakve veze je brdo? Brdo nije zadužano propisima ništa. O jeselune kadil džibal, fekul jensi puharam bi nespa. To će biti završetak brda kako izvišenje Allah spomenu suri Baha.
kao i zemlje kompletne. Međutim, kaže, kada bi jedno brdo učinilo drugom nepravdu, Allah bi to poradio. Došlo u hadisu Džabira, koga bilježi Imam Ahmed, da je poslanik sa osnovama rekao, kaže, iako mu zulm, da ina zulme zulmatu nije omel qijame, kaže, dok se čuvajte nepravde, kaže, nepravda je na sudnjem danu slojevima. To su tmine, to su, znači, lahko je to, ovdje se to puno lakše može poravnati i riješiti, nego tamo. I kaže, Ebu Bekr, radi Allah, ono da je poslanik, ali to rekao, kako se zove Ebu Bekr? Besidik. Ko bude znao, to će od mene poplan. Ko bude znao njegovo ime? Kuhafra. I to dobit će dobar poklon. Neće mi to biti. Ebu Kuhafra. Ebu Bekr, kako mu je ime? Nije Ebu Bekr, Abdullah ibn Kuhafra. Siddiq. Ebu Bekr. Pa Asab koji, znate onaj Asab što je ušao u džamiju, pa našao poslanika, sa osvrame na ruku, pa učinio ruku prije Safa, pa mu rekao poslanik, kaže, Allah ti povećao tvoju bližnost, ali nemoj više to raditi. Ebu Bekr, zove se Nufeyja ibn Haris, Esakafi, tako mu ime. Prenosi Ebu Bekra od poslanika, sa osrem, da je rekao, kaže, dvojici, dvijema skupinama ljudi, Allah požuruje kaznu na ahiretu. Dvijema skupinama ljudi, Allah požuruje kaznu na dunjaluku, prosite. Kaže, el bagiu, nepravda, nasilje i kaže, nepokornost roditelja. To još ovdje na dunjalku nema. Ovdje nepravednik čini, mora je Firaun ovdje osjetiti, mora osjetiti Karun, mora svi osjetiti i ti i to, i jel tako? Mora li osjetiti? Mora komadati ga, jel tako? Mora osjetiti zulum koji si činio, ovdje još moraš osjetiti tegobu. A možda nećeš ovako osjetiti, ali jesi osjetio duševnu tegobu, cijepalo te ovaj, i muke su te snalaze, samo Allah zna kako. Jer to uzvišen je Allah požurio ovdje na dnjavu. Prijatno. Došao ovdje iz Enesa, koga bilježi imam Hakim, imam Ahmed i drugi, da je poslanik samo rekao, kaže, čuvajte se dove mazluma. Kaže, ta se dova, ona se oblacima nosi. Kaže, Allah kaže, u izzeti, u dželali, na ensurenneki, u leubade hin. Kaže, tako mi mojega ponosa i moje veličine, kaže, ja ću te pomoći tamo nakon vremena. A u hadisu kod Hakima se kaže, taman bio taj nevjernik koji dovi, Allah će primi njegovu dovu. U drugoj se predaji kaže da ta dova, da ide kao kako iskra ide, tako se kaže penje dova prema nebu. Kada iskra ide, kako iskra, znači kada ide samo, samo je, vidiš, ode. To želi se znači kazati da ta dova nema, između nje Allaha nema hidžaba, nema pregrade. Odmah je uzvišen Allah, kaže, taman bio nevjernik. Ti učinio Petru nekako nepravdu. I Petar digne ruke i kaže, Bože dragi, ti mi pomozi, ovaj mene nepravdu. Čaba je, moraš imati turban od 2 metra i možeš imati ovaj, da ti je biljegna na čelu od seđde, ko orah ništa. To je za tebe, to je tvoje što imaš, što si ti bogobojazan, što si ti 5 puta bogobojazan, to je tvoje. Ali ne boj Allahovim robovima činiti nepravdu. Taman bili nevjernici. A kako onda ako znaš da je taj čovjek vjernik, da je musliman, da je bogobojazan, da je pokoran? Pa onda kada vidimo danas pojedince na dunjalu, kako tlače ljude, kako svojom vlašću koju imaju, ponašaju se kao da su bogovi na zemlji. Kao da su božanstva koja treba biti obožavana. Pa je uzvišen Allah uspostavio zemlju na pravdi i to tražio svoji robovi. Pa ako budu bili pravedni, sudnjem danu, obračunim je od njegovog gospodara. Međutim, ako budu ovdje nepravedni,
Znači, osjetit će tu kaznu još ovdje na dunjalu. Stvorite da te bar hvala su ono što je najispravnije da sačuva nepravde svih njenih oblika i vrsta i boja. Hvala. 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 Hvala.